Nastava u drugom polugodištu školske 2016-2017. godine u osnovnim i srednjim školama na području Tuzlanskog kantona počela je danas 30. januara, potvrdio ministar obrazovanja, nauke, kulture i sporta u vladi Tuzlanskog kantona Zlatan Muratović. Izuzetak je škola Simin Han, područna škola Požarnica. Tamo je nastava prolongirana za sedam dana zbog problema sa grijanjem. Na području općine Lukavac svih osam osnovnih sa područnim školama i tri srednje škole sa nastavom su počeli danas po rasporedu. Tokom raspusta sve je učinjeno da budu prevaziđeni problemi sa kotlovima i energentima tamo gdje su oni postojali. Tuzlanski kanton je najmnogo ljudni kanton i uvijek postoji šansa za određeni problem, ali i problem s grijanjem će biti rješen. Razumijemo zabrinutost roditelja i učenika, ali sve je učinjeno da se rješi problem zagrijavanja i nedostatak energenata, izjavio je Muratović. Naglasio je da je kantonalna vlada o pitanju zagrijavanja škola na čvrsto gorivo kontaktirala rudnika i apelovala da firmu koja je zadužena je za isporuku energenata stave u prioritet kako bi što prije reagovala i dostavila energente svim školama. Konkursna procedura za prijem zaposlenika u osnovnim i srednjim školama Tuzlanskog kantona je na vrijeme završena, a nastavnici su na svojim radnim mjestima bili u vrijeme početka nastave u drugom polugodištu. Muratović je poželio sretan početak polugodišta i što bolje rezultate učenicima i nastavnicima.